Razlika u platama između muškaraca i žena prema zvaničnim statističkim podacima u Srbiji iznosi 11%. Zbog toga su članovi Komisije za rodnu ravnopravnost odlučili da pozovu privredne subjekte da se odazovu akciji Dan jednakih plata, budu društveno odgovorni i doprinesu podizanje svesti o potrebi za rodnom ravnopravnošću. To se i desilo. Zadovoljni smo odzivom, prijavilo nam se oko 40 privrednih subjekata, tačnije 170 objekata na nivou grada Novog Sada. Hvala svima što su podržali ovu akciju, nadamo se da ćemo i dalje sarađivati sa svim objektima. Hvala pre svega onima koji su ušli sa više objekata, poput mikromarketa, poput Medlaba, poput Akvalaba, poput Beri Satova i mnogi drugi, stvarno sada ne propustim nekoga. Hvala svima i hvala Zavodu za ravnopravnost polova što nas je podržala u ovoj akciji. Između ostalih popust ženama omogućili su Sani Optik, San Marko World Class, Darwin veterinarska ambulanta, Pub Two Dogs, Shoe Star, Mikromarketi Novi Sad, E-gimnazija, Arena Cineplex, PS Fashion i Aleksandar Cosmetics. Smatramo da je to jedan mali doprinos koji mi možemo da uputimo ženama da se bar taj jedan događaj osjećaju malo srećnije, uzvišenije. Veliko breme na njihovim ramenima od davnina pa do dan danas, tako da što se tiče njihovih obaveza prema poslu, kući, porodici, deci, mnogo više brinu o roditeljima nego mi, tako da bi u suštini trebali da mi kao muški svet krenemo, da se uključimo, što bi rekli on. Ovo je prva akcija ovog tipa u Srbiji, ali sigurno nije posljednja, jer članice komisije koja je akciju inicirala kažu da će u Novom Sadu Dan jednakih plata biti opet organizovan.